Narodna skupština Republike Srpske trebala bi u srijedu 21. decembra sa početkom u 12 časova na trećoj posebnoj sjednici da imenuje novu vladu Srpske, izjavio je predsjednik parlamenta Nenad Stevandić. Stevandić je nakon sjednice skupštinskog kolegijuma rekao da će četvrta posebna sjednica na kojoj bi trebala biti kompletirana radna tijela parlamenta Srpske biti održana odmah nakon treće posebne sjednice. Nadamo se da će to biti jedan svečani čin i očekujemo prisustvo velikog broja gostiju. Što se tiče ostalih stvari na kolegijumu, dogovorili smo da raspišemo poziv za akreditaciju, za organizaciju od posebnog interesa koje imaju potrebu, namjeru ili zahtjev da pristaju u sjednicama Narodne skupštine i određenih odbora, što će biti također završeno u toku decembra mjeseca. Iako je CIK produžio i usporio čitav proces, Narodna skupština Republike Srpske, kaže Stevandić, još jednom pokazala da je najoperativniji parlament u BiH. Današnje sjednice kolege očekujem da prije nove godine imamo, da kažemo, i vladu Republike Srpske i da ponovimo taj dobar trend da uvijek u istoj izbornoj godini, nakon izbora u decembru ili prošle ciklus u novembru, konstituišemo sve najvažnije organe tokom decembra mjeseca. Na konstitutivnoj sjednici Vijeća naroda Republike Srpske za predsjedavajuću novog saziva izabrana je Srebrenka Golić. Za potpredsjedavajući izabrani su Nada Tešanović iz reda Hrvatskog naroda, Vojislav Gligić iz reda Srpskog i Jovana Čarkić iz reda ostalih naroda. Prije konstituisanja Vijeća naroda formirani su klubovi delegata i njihovo rukovodstvo. Za predsjednika kluba delegata Srpskog naroda izabran je Živko Marijanac, a njegov zamjenik bit će Ognjen Žmirić. Klub delegata Bošnjačkog naroda predvodit će Amir Hurtić, zamjenik je Armin Hamzić. Predsjednik kluba delegata Hrvatskog naroda je Mijo Perkunić, dok mu je zamjenik Dragica Kovač. Klub delegata ostalih naroda predvodit će Franc Sošnja, a zamjenik će biti Daniel Puhalić.